Hrvatska poljoprivredna komora provodi projekt ZPP za tebe, koji je sufinanciran od strane Europske komisije. Projekt je odobren iz natječaja Komisije potpora mjerama informiranja koje se odnose na zajedničku poljoprivrednu politiku za 2018. godinu. Cilj je projekta informirati mlade i poljoprivredne proizvođače, ali i širu javnost o zajedničkoj poljoprivrednoj politici Europske unije, o programima i mjerama koje se provode, te načinu kako Europska komisija kreira svoje poljoprivredne politike. Nabava mehanizacije na OPG-u Medenjak jedan je od uspješnih projekata financiranih iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj, a koje je Vijeće za odabir projekata u sastavu predstavnika iz Ministarstva poljoprivrede, Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, Agronomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu te Hrvatske poljoprivredne komore odabralo za predstavljanje. Proizvodimo suha i polusuha vina, sorata Chardonneya, zelenog silvanca, Savignona, rajnskog rizlinga, žutog muškata, graševine i mješavine vino urbansko. Nešto plasiramo u rinfuzi, u liternim flašama, nešto u buteljama. Prodajemo u Zagrebu, u Podravini, Zagorju. Imamo i kušaonicu vina gdje se mogu sva ta naša vina kušati uz meso stiblice, naš autohtoni proizvod. Obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Medenjak postoji već 10 godina, a za razvoj i unapređenje svojeg poslovanja prijavili su se za sredstva iz europskih fondova. Preko mjere 4.1.1 uspjeli su povući 70.000 kuna, čime su nabavili novi i jači traktor. Za mjeru smo se odlučili zato prijaviti da bi bilo lakše do nove mehanizacije, a to nam je puno pomoglo, ovih 70.000 kuna. A fizički traktor je puno pomogao, i traktor je 70 konja, dok smo prije imali traktor od 30 konja. Znači to je jedan traktor jačija i lakše i više se može njim napraviti. Veći dio godine za vinograde se brinu Zdenka i Stanko, kao i njihova obitelj. No u jesen, kada krene berba, zapošljavaju dodatno 20-ak sezonskih radnika. Uz pomoć mjera preko kojih povlače sredstva iz europskih fondova, Medenjakovi vjeruju da će razviti svoje gospodarstvo još više. Svakako ove mjere su vjetar u leđa, pomažu nam da možemo lakše i bolje planirati sadnju novih vinograda i zapošljavati nove ljude. Planiramo dalje se prijavljivati, dok ipak to je puno velika pomoć da lakše čovjek dođe do neke mehanizacije, a mehanizacija puno olakšava za rad. A vidimo, za 10 godina opet računamo da u vinogradu i uglavnom bit ćemo na poljoprivredi. Pa nećemo odustati sad, kad smo velike projekte već imamo, onda nećemo smisla da odustanemo. OPG Medenjak je svojim vinima, autohtonim mesom stiblice, kušaonom i vinskim podrumom Sveti Urban stavio na kartu svih ljubitelja vina. Ulaganjem i razvojem poslovanja pobrinut će se da tamo i ostane.